samo da se vratimo na Miljkovića. Dobro. Ponedeljak, advokat po službenoj dužnosti, onda predsednica sudskog veća kaže ponovo ne stigao je dopis od Cvijovića. Oni su u pregovorima, znači sad do Cvijovića nema ništa. To što je on tražio 60 dana, ništa. Sad imamo i da li je određen advokat po službenoj dužnosti ili postoji neki rok da mu se dodeli? Pa ja ne znam da li je određen. Samo je rekao, rekao sudija, okrivljeno Miljković se postavlja advokat po službenoj dužnosti. A ko je postavljen, mora da se donese rješenje o postavljenju. I taj advokat ćemo za dva dana, tri znati, ne možemo danas. Mi smo svi iznenađeni. Mi smo mislili da je Cvijović, jer danas se rastavljen. Zaista je jedna situacija, niko to ne želi, vjerujte me, ja sam razgovarala i sa advokatima, mi svi želimo da krenemo taj postupak. Ali ne možemo mi nešto forsirati ako jedan ključni, prva dva okrivljena, dobro, Belivuk ima advokata, ali Miljković nema advokata. Ne možemo mi sad njega naterati, prihvati ovog službenog advokata i hajmo. Razumijem? Yes. Okay. Eto, to je taj problem, ja ne znam kako to, ali ja ne znam šta javnost želi da zna. Javnost mora da zna da bez obzira za koje djelo neko odgovara, mora da ima svoga. I taj advokat u ovakvom jednom predmetu mora da bude ozbiljan. Postavljen je bio advokat koji ima godinu dana staž, koji nikada nije ušao i branio ni jednu krivičnu djelo. Pa molim vas, jel to ima smisla? Takav jedan da brani sutra mi. Pa bi on rekao, meni namjerno dajte njega. On tu ima pravo da kaže. Oni vjerovatno, ja ne znam šta je došlo do toga, možda će mi neko da ne znam.